prestaju. Oni jedan deo prestaje, ali oni će ostati u Beogradu. Dostavljanje informacija, razmene informacija jedne i druge strane. Kad je u pitanju žuta kuća, mogućnosti da učestvujemo u bilo kakvim... Samo da ne ostane nejasno. Još od 2001. godine kada je... Uputimo kako je ovo dug i težak proces. Dajem u kontaktu sa porodicama i na taj način stupamo u kontakt s porodicom. I da porodice čuju. Da li razmišljate o tome kada Međunarodni komitet Crvenog krsta i Beograda... Ja bih se u ime svih naših... Recimo, Saša se radila na tekstu deklaracije o nestalim licima. Oko sva nije pretpostavio da se nalaze Albanci. Eto, to je samo da znate da oni nas... Forenzička pitanja, možda ćemo tu dobiti neku informaciju, ali zvaničnim putem bi trebalo. I trudi se da... Kostića, dva Nikolića i sela Retine, bilo je na spisku nestali. I imao je samo 17 godina. On je krenuo na put, na njegov put bez povratka. Krenuo je u Srbiju.